PDP je zadovoljan izbornim rezultatima, ponajviše zbog uspjeha njihovog predsjednika Mladena Ivanića, koji je izabran za člana predsjedništva Bosne i Hercegovine, ali i ulazku u strukture Bosne i Hercegovine generalno, kao i zadržavanju istog broja poslanika u Narodnoj skupštini Republike Srpske. Na današnjoj sjednici glavnog odbora u Banju Luci razgovaralo se i učešću Saveza za promjene u sastavljanju novog vijeća ministara. Za novu vladu Republike Srpske generalni sekretar PDP-a Igor Crnadak kaže da neće trajati cijeli mandat Nova vlada neće donijeti ništa novo, smatraju u partiji demokratskog progresa. Imamo istog premijera, većinu istih ministara i ne može se očekivati nikakvo osvježenje niti napredak, kategoričan je Crnadak. Uz to dodaje da kao takva neće izdržati četiri godine. Ono što je druga karakteristika jeste ne samo da vladajuća koalicija izgubila podršku u novim izborima, nego je drastično i unutar koalicije smanjen utica SNSD-a i ovo što gledamo danas je jedno žestoko ucijenjivanje očigledno od strane partnera i dešava se ono što se mora desiti, njima se popušta, izlazi se u susret, dobijamo informacije o brojnim preduzećima, kako se to voli reći, po dubini koja su već obećana i DNS-u i Socialističkoj partiji i drugim partijama i pojedincima koje su na, vidjeli smo kakav način podržali izbor skupštinskog rukovodstva. PDP će sigurno biti dio izvršne vlasti, odnosno savjeta ministara BiH tvrde u ovoj partiji. Očekuju da će izbor i potvrđivanje novog predsjedavajućeg biti završen u ovoj godini, a tokom januara 2015. godine i kompletiranje kabineta. Slijede finalni razgovori sa Savezom za promjene da se vidi koji bi resor kome mogao pripasti i u okviru Saveza i sa drugim partnerima koji će učestvovati u vlasti. A što se tiče PDP-a, mi ćemo svoje odluke personalne, kadrovske, o ljudima koji će sjediti u Savjetu ministara donijeti tek nakon što budemo tačno znali o, se resori, o kojim resorima se radi. Dva mjeseca nakon izbora još se skupljuju utise u ovoj partiji. Sabira se, oduzima i razmatra plan rada za iduću partijski izbornu godinu. U junu 2015. godine planiraju redovni sabor na kome će se birati rukovodstvo i usvajati najnoviji programski dokumenti i novi statut PDPA. Crnadak ističe da je formiranje Saveza za promjene bio dobra stvar, jer su promjene započele, a režim, kako je rekao, polako odlazi. Pripremaju se za realizaciju prvih zacrtanih mjera razvoja ekonomije i mjera iz oblasti korupcije.